Snažna podrška na evropskom putu kao i unapređenje privredne saradnje i infrastrukture jedna od poruka sa sjednica Vijeća ministara BiH i vlade Hrvatske. Nakon odluke Ustavnog suda BiH različite prognoze jesu li upitni naredni izbori. Predsjednici Sjedinjenih Američkih Država i Rusije na samitu G20 u Hamburgu postigli dogovor o primirju u dijelovima Sirije koji će stupiti na snagu 9. jula. Iz Nezuka prema Potočarima sutra kreće marš mira u kojem učestvuje nekoliko hiljada građana iz Bosne i Hercegovine i inostranstva. Dobro veče. Za Hrvatsku nema važnije države od Bosne i Hercegovine u bilateralnom smislu i Hrvatska ima namjeru da snažno podupire BiH kao cjelovitu državu na evropskom putu, rekao je premijer Hrvatske Andrej Plenković nakon zajedničke sjednice Vijeća ministara BiH i vlade Hrvatske u Sarajevu. Riječ je o drugoj sjednici nakon 7 godina na kojoj su bile desetine tema za razgovor. Iskazana je spremnost da se nastavi ubrzano raditi na rješavanju svih aktuelnih projekata na bazi međusobnog poštivanja. Delegacije Bosne i Hercegovine i Hrvatske razmotrile su više od 50 tačaka u gotovo 3 sata, sve s ciljem intenziviranja bilateralnih odnosa, posebno prekogranične saradnje, zaštite okoliša, sigurnosti i trgovinske saradnje. Od brojnih pitanja danas je jedno i rješeno, i to iz oblasti imovinskih odnosa. Omogućeno je građanima federacije da kupuju nekretnine u Hrvatskoj. Dogovor nakon trosatnih razgovora je da će se sva bilateralna pitanja rešavati partnerski, dobrosusjedski, poštujući teritorijalni integritet i suverenitet. Povezanost naših dviju država, naših naroda je povijesna, je upućena jedno na drugo i u geoprometnom položaju, a i u kontekstu naših odnosa u proteklim godinama, kao i zajedničke evropske perspektive. Na pitanje ima li šta sporno oko gradnje Pelješkog mosta, Zvizić je rekao da se Bosna i Hercegovina ne želi miješati u unutrašnja pitanja Hrvatske, a Plenković da je sve što Hrvatska radi u skladu sa međunarodnim pravima. Premijeri i ministri nisu na sjednici u Sarajevu mogli izbjeći ni raspravu u Agrokoru. Plenković je istakao kako je Hrvatska spriječila stihijski plimni val udara na svoju privredu. Na tragu našeg zakona koji se prije svega odnosi na Republiku Hrvatsku, izvanredna uprava, izvanredni povjerenik koji, koliko je meni poznato, danas u Sarajevu, će raditi na tome da i one kompanije koje su u sustavu koncerna Agrokora, ima ih 5 značajnih ovdje u Bosni i Hercegovini, redovito posluju, da isplaćuju plaće, da plaćaju obveze prema državi, te da se proces restrukturiranja vodi na način koji će osigurati zadržavanje radnih mjesta. Plenković očekuje da iduća sjednica bude u Hrvatskoj u terminu kada će se kumulirati dovoljno tema za još jedan bogati sadržajni dnevni red. Inače, nakon današnjeg bogatog dnevnog reda, potpisano je 5 sporazuma, ugovora, protokola i memorandum kojim se jača bilateralna saradnja u oblastima evropskih integracija, traženja nestalih, turizma, zaštite tajnih podataka i oblasti mladih. Predsjedavajući Vijeća ministara BiH Denis Zvizdić, gostujući u Dnevniku 2 federalne televizije, između ostalog govorio je o zajedničkoj sjednici Vijeća ministara BiH i vlade Hrvatske. Također osvrnuo se i na događanja u parlamentu BiH, gdje će biti preispitan rad Vijeća ministara kroz razmatranje izvještaja o njegovom radu. Govorili smo o otvaranju novih graničnih prijelaza kako bi ubrzali protok ljudi. Govorili smo i o nekim temama koja su vrlo aktuelna u zadnjih godinu ili par godina, kao što recimo odlagalište nuklearnog otpada, kao što je dalja izgradnja mostova koji povezuju naše dvije države. Govorili smo naravno i različitim modelima realizacije ugovora o imovinskim odnosima, o boljem ekonomskom povezivanju, infrastrukturnom povezivanju, jer treba imati u vidu da je Hrvatska uvijek među 5 država sa kojim imamo najveći trgovinski promet i konačno država koja je jedan od najvećih investitora u Bosni i Hercegovini. Sve u svemu, i činim se da je to najvažnija poruka, odaslane su vrlo prijateljske poruke, dakle spremnost da nastavimo našu saradnju baziranu na međusobnom poštovanju, respektovanju teritorijalnog integriteta, suvereniteta dvije države i želje da što prije mi dosegnemo naše ciljeve, to je
to je članstvo u Evropskoj uniji, a da uz to imamo i kvalitetan ekonomski razvoj. Dogovoreno je otvaranje graničnih prijelaza koji nasvežu na teritoriji između Hrvatske i Unsko-sanskog kantona, jer gore postoji par prijelaza gdje zaista ljudi bezrazložno dugo čekaju, kao i u ostalim dijelovima u južnom i jugoistočnom dijelu Bosne i Hercegovine, tako da je Hrvatska zaista iskazala vrlo pozitivno opredjeljenje da u jednom kondenzovanom vremenskom periodu to brzo završimo, jer uglavnom se ti prijelazi nalaze na teritoriji Republike Hrvatske i ono što treba uraditi u smislu asfaltiranja ili izgradnje trećih traka je na teritoriji Republike Hrvatske. U narednom periodu, gospodine Zvizdiću, u parlamentu Bosne i Hercegovine predstoji preispitivanje rada Savjeta ministara, dakle analizirat će se izvještaj o radu Savjeta ministara. Ako taj izvještaj ne dobije podršku, najavljene su inicijative za smjenu. Pa vidite, to nije pitanje izvještaja o radu Vijeća ministara, to je pitanje postojanja ili nepostojanja koalicione parlamentarne većine na nivou Bosne i Hercegovine. Mi kao Vijeće ministara se ne plašimo izvještaja o radu Vijeća ministara, jer svi realni pokazatelji govore o tome da su svi parametri na strani ovoga Vijeća ministara. Dakle, ovo Vijeće ministara kojim ja prisjedavam ima zasigurno ovih 25 mjeseci najbolje rezultate i parametre. Ovdje je problem u stvari postojanja opozicije u poziciji, dakle jedna situacija koja ne postoji naravno nigdje u regionu. Evo, dobra je prilika uzeti kao primjer Hrvatsku, s kojom smo danas imali sjednicu. Prvi put kada je partner u poziciji, a to je bio Most, glasao suprotno odlukama pozicije, mi znamo kako se završila kompletna ta priča. Dakle, ne može se biti u poziciji na način da imate privilegiju ministarskih mjesta, direktorskih mjesta, članova upravnog odbora, kao što to sada u ovoj situaciji ima SBB, koji ima stotine i stotine funkcija na nivou Federacije i Bosne i Hercegovine, a onda svjedoci smo u parlamentu Federacije, u parlamentu Bosne i Hercegovine, glasa suprotno odlukama koalicije kojoj pripada. Već je dugo traje rasprava o izmjeni izbornog zakona Bosne i Hercegovine, ali bez saglasnosti političkih stranaka o tome kako bi te izmjene trebale izgledati. Jučerašnjom odlukom Ustavnog suda BiH praktično su napravljene određene promjene u izbornom zakonu. Šta one znače i kako će se odraziti na naredne izbore? Ustavni sud BiH jučer je stavio van snage dva člana izbornog zakona koji se odnose na izbor delegata u Dom naroda federalnog parlamenta. Podsjećamo, ove članove je Ustavni sud po apelaciji Bože Ljubića proglasio neustavnim još u decembru prošle godine. Parlament BiH imao je 6 mjeseci da izmijeni ova dva člana. Pošto to nije uradio, sud je sada donio ovakvu odluku. Sada je u zakonu praktično praznina. Centralna izborna komisija implementira izborni zakon i vi možete provesti izbore. Ali kad dođete u situaciju da konstituišete Dom naroda federalnog parlamenta iz kantonalnih skupština, tu će stati. To ne bi blokiralo samo formiranje vlasti u federaciji, nego i u državi. Kad se ne konstituišete Dom naroda federalnog parlamenta, upitan je izbor predsjednika i potpredsjednika federacije, vlade federacije, a ono što je i još posebno otežavajuće, neće se moći konstituisati ni Dom naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, tako da ćemo imati apsolutnu blokadu. Šta u takvoj situaciji? Ko će vršiti nadležnosti koje pripadaju državi i federaciji? Da li je sa stanovišta ustavnih rješenja i ustavnog prava opravdano da pri takvom stanju stvari zapravo entitet Republika Srpska povuče državne nadležnosti, da kantoni povuku državne i federalne nadležnosti? To bi zapravo značilo de facto i de jure podjelu zemlje. U Centralnoj izbornoj komisiji za sada ne žele da komentarišu. Predstavnici političkih stranaka različito vide razvoj situacije u odnosu na Vehida Šehića, bivšeg člana Centralne izborne komisije. Izbori iduće godine ne mogu biti dovedeni u pitanje i ne može biti dovedeno u pitanje ni implementacija izbornih rezultata, jer postoji dovoljno elemenata i u Ustavu Federacije, u izbornom zakonu Bosne i Hercegovine, da se to pitanje riješi od strane Centralne izborne komisije. Svi oni koji u ovom vide šansu za blokadu, za eventualno prolongiranje izbora ili za podjelu države po etničkoj liniji, smatram da se bez ikakvog razloga veseli. Da li će političke stranke ozbiljno pokušati da kreiraju članove koje je izbrisao Ustavni sud? Vjerovatno će to zavisiti od ucjena i trgovine u vezi sa već pomenutim planovima izmjena izbornog zakona. Podsjećamo, Ustavni sud je odbacio i poziv na vitalni interes Bošnjaka u vezi sa prijedlogom HDZ-a za izmjenu izbornog zakona, tako da će se ta procedura nastaviti. Istovremeno, najavljeno je da će i SDA dati svoj prijedlog izmjena izbornog zakona, vjerovatno i SDP. Može li se u čitavoj priči desiti ono
ono najgore, kako upozoravaju iz DF-a, da niko ne prihvati ničiji prijedlog i da Bosna i Hercegovina ide prema receptu Mostara. Predsjednici SAD-a i Rusije, Donald Trump i Vladimir Putin, tokom sastanka na marginama samita G20 u Hamburgu, postigli su dogovor o primjerju u dijelovima Sirije koji će stupiti na snagu 9. jula. Dvosatni i dugo očekivani, po mnogim ocjenama srdačan prvi susret lidera Sjedinjenih država i Rusije na marginama samita u Hamburgu, uz pratnju šefova diplomatije dviju zemalja, rezultirao je dogovorom o primjerju u dijelovima Sirije, koji će, kako je potvrdio ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov, stupiti na snagu 9. jula. Sjedinjene Američke Države i Rusija preuzeli su odgovornost za održavanje primirja od svih grupa koje se tamo nalaze, kao i da se osigura humanitarni pristup i uspostave kontakte između protivničkih strana u ovom regionu. Razmatrali su i načine postizanja deeskalacije i u drugim dijelovima Sirije koji nisu obuhvaćeni dogovorom o primirju, rekao je američki državni sekretar Rex Tillerson. Sjedinjene Države, međutim, kazao je, ne vide buduću ulogu za sirijskog predsjednika Bašara el-Asada u procesu političke tranzicije u Siriji i ponovio već poznat stav da će on prije ili kasnije morati otići s vlasti. Ono na što su se predsjednici sa pravom fokusirali je kako krenuti naprijed sa ove tačke na kojoj se sada nalazimo, ali mi se ne čini da ćemo ikada doći do dogovora oko kojeg se sada svi slažu. Međutim, odnos je ovdje važan, i to prevažan, da se ne bi našao način da se krene naprijed. Susreti svjetskih lidera, međutim, ostali su u sjenci sukoba antiglobalista u Hamburgu, u kojima je povrijeđeno više od 100 policajaca i 14 demonstranata, dok je njih 29 zadržano u pritvoru. Demonstranti su blokirali hotel u kojem je boravila prva dama Sjedinjenih Država, Melania Trump, pa ona, kako je to bilo predviđeno protokolom, nije mogla prisustvovati druženjima upriličenim na marginama samita. Njemačka kancelarka Angela Merkel osudila je nasilje na protestima kao neprihvatljivo. Više od 120 zemalja usvojilo je prvi sporazum u historiji o zabrani nuklearnog oružja na sastanku u sjedištu UN-a koje su bojkotovale skoro sve nuklearne sile. Uz glasan aplauz i uzvike odobravanja dogovoren je pravno obavezujući sporazum. 122 zemlje glasale su u korist sporazuma, Holandija je bila protiv, a Singapur suzdržan. Svijet je čekao na ovu pravnu mjeru 70 godina od bacanja atomskih bombi na Hirošimu i Nagasaki 1945. koje su okončale drugi svjetski rat. Nijedna od 9 zemalja za koje se zna ili vjeruje da posjeduje nuklearno oružje, Sjedinjene Države, Rusija, Britanija, Kina, Francuska, Indija, Pakistan, Sjeverna Koreja i Izrael, nije podržala ovaj sporazum. Visoki predstavnik i ambasador i Upravnog odbora Vijeća za provođenje mira, razmatrajući događaje u Srebrenici te širem području uoči predstojećih komemoracija, apelovali su na učesnike svih vjera i nacionalnosti da se ponašaju dostojanstveno kako i dolikuje prirodi ovog događaja. Napadi na ožalošćene i preživjele kao i na učesnike neprihvatljivi su i treba ih u potpunosti istražiti, a počinioce dovesti pred lice pravde. Nije vrijeme za provokacije, nego je vrijeme da se oda počast žrtvama i razmisli o stvarnoj cijeni sukoba među ljudima, saopćeno je iz OHR-a. U Hrvatskom saboru obilježena je 22. godišnjica genocida u Srebrenici. Predsjednik sabora Gordan Jandroković naglasio je da tragedija Srebrenice još traje sve dok ne bude identifikovana i posljednja žrtva, te se ne smije zaboraviti zbog istine, njenog otkrivanja i priznavanja zločina. Dodao je da Hrvatski sabor danas odaje priznanje i majkama iz Srebrenice. Također podsjetio je da ima i onih koji poriču da je u Srebrenici izvršen genocid, te da stoga svi zajedno moramo biti složni u utvrđivanju istine. Sutra će iz Nezuka prema Potočarima krenuti marš mira na kojem će učestvovati nekoliko hiljada građana iz naše zemlje i inostranstva. Trodnevnim pješačenjem obilježit će 22. godišnjicu genocida u Srebrenici. U Memorijalnom centru Potočari u toku su završne pripreme za dženazu 11. jula, kada će biti ukopana 71 žrtva. Šefik Goletić i njegove kolege na marš mira stigli su iz Bosanske Krupe. Kažu da se genocid i Srebrenička Golgota nikada ne smiju zaboraviti. To je samo jedan vid pijeteta s tim ljudima, svima koji su i ostali živi i koji su poginuli, i jedan vid pijeteta prema svim Srebreničanima. Sve je spremno za marš mira na kojem će, prema procjenama organizatora, učešće uzeti više od 5000 građana iz naše zemlje i inostranstva. Prepješači će put dug više od 100 kilometara, na kojem je 1995. godine ubijeno više od 8000 žrtava genocida.
Poruka je da svi oni koji žele na dostojanstven i dobar način da dođu, da odaju počast žrtvama genocida, da dođu. Svi oni koji planiraju da dođu da prave probleme ili da blate ovo što smo mi radili neka tri mjeseca, moja poruka im je da ne dolazi. A u memorijalnom centru Potočari obavljaju se posljednje pripreme za dženazu na kojoj će biti ukopana 71 žrtva genocida, među kojima je 9 dječaka i jedna žena. Do današnjeg dana, u stvari do prije unazad sat vremena, izvršen je iskop 32 mezara, tako da se nadam u toku sutrašnjeg dana, eventualno ako nešto ostane preko sutra, da će biti i taj dio posla završen i spreman za dženazu 11. jula. Velikih sigurnosnih problema za sada nema. Načelnik Srebrenice Mladen Grujičić poručuje da će obilježavanje 22. godišnjice genocida proteći mirno i dostojanstveno. Sve je u redu. Ja opet želim da kažem javnosti da ovdje nema problema. Ali pojavljuju se ljudi koji žele probleme. Prvi problem će se pojaviti već sutra, kada je Vojin Pavlović najavio postavljanje spomenika Vitaliju Ćurkinu u Srebrenici. Budući da za to nema nikakvih dozvola, načelnik Grujičić je pozvao Pavlovića da od toga odustane kako bi smirio međunacionalne tenzije koje prijete da naruše za sada dobru sigurnosnu situaciju. 5 ultramaratonaca koji su jučer sa memorijalnog centra Ovčara krenuli prema Srebrenici povodom obilježavanja godišnjice genocida stigli su u Brčko. 6. put maratonci na relaciji Vukovar-Srebrenica trče dionicu od 227 km, a organizator je Vijeće Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba. Temperature su visoke, na to smo navikli, naravno da tijelo traži određenu količinu tekućine, ali evo za sad uspijamo to sve prebroditi jer je cilj taj koji je, idemo se pokloniti svim nevinim žrtvama stradalim 90. godina na području Bosne i Hercegovine i Hrvatske i onda kad idete s tim ciljem ništa nije teško. Za Srebrenicu su krenuli biciklisti iz Tešnja u organizaciji biciklističkog kluba MTB Tešanj. Prva etapa je Bihać, odakle će sa kolegama iz Bosanske krajine voziti 500 km dugu dionicu do Potočara. Iz Tešnja ove godine u 4 grupe put Potočara krenulo 50 učesnika Marša Mira za Srebrenicu. U Bihaću je povodom godišnjice genocida u Srebrenici u organizaciji Planinarskog društva Horizont i ženske edukativne organizacije Iskra organiziran performans. Učesnici su tijelima iscrtali srebrenički cvijet te je poslana jasna poruka. Mi nismo narod koji treba živjeti u prošlosti. Ta bol koja definitivno stoji, evo na ovaj način se toga svega prisjećamo, ali i opominjemo i želimo puno kvalitetniju i bolju budućnost prije svega u jedinstvu. Vlada Federacije je 11. jul 2017. godine, dan sjećanja na genocid u Srebrenici, proglasila Danom žalosti u Federaciji. Dan žalosti se obilježava obaveznim isticanjem zastave BiH na pola koplja na zgradama Vlade Federacije i institucija Federacije. Na Dan žalosti ne mogu biti održavani programi kulturno-zabavnog karaktera. Parastosom na Bratunačkom groblju počelo je centralni program posvećen obilježavanju stradanja Srba u Srednjem Podrinju u odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Pored zvaničnika iz Republike Srpske i Srbije, obilježavanju su prisustvovali i brojni građani. Anđa Đukanović u ratu je izgubila muža, čije ostatke još nije pronašla. Muž mi je nestao na Božić 1993. godine. Tragam za njegovim posmrtnim ostacima, nikad ništa do sad nisam našla. I nije niko ni odgovarao, čak što više niko nije ni odgovarao te na zločince. Sličnu sudbinu doživjele su brojne srpske porodice u Srednjem Podrinju. Za stravične zločine niko nije odgovarao, a bez pravde, poručuju zvaničnici, nema pomirenja. I niko, bar za sada, nije odgovarao za te zločine i mi moramo da shvatimo da je to naša misija, da je to naš zadatak, da neprekidno ponavljamo, iako je to možda i svojevrsna vrsta pritiska, ali iako je tako, neka bude tako, ali da tužilaštvo konačno počne da radi svoj posao. Srpski narod neće prestati da se seća svojih žrtava i neće prestati da traži pravdu za njih. Nema bez pravde pomirenja i nema bez pravde istine. Mi ne možemo da prihvatimo da crne marame naši majki, Srpkinja, su manje vrijedne od nekih drugih marama koji su ovdje. I jedna i druga bol je teška, ista. Na području Podrinja u ratu je stradalo preko 3000 Srba. Nikada ne smijemo da zaboravimo najmilije. Glavna je poruka koju su i ovog puta poslale porodice ubijenih.
Mještani Neuma okupljeni oko udruženja Naš Neum na 15 minuta blokirali su saobraćajnicu u centru grada, što je stvorilo veliku saobraćajnu gužvu. Nastojali su da skrenu pažnju na dugogodišnju saobraćajnu izolaciju jedinog BH grada na moru, koja se naročito osjeti za vrijeme turističke sezone. Traže otvaranje dva malogranična prelaza za lokalno stanovništvo. Velike gužve na granicama otežavaju mještanima kretanje prema većim mjestima u okruženju kojima gravitiraju zbog bolnica ili posla. Mještani traže otvaranje malograničnih prijelaza prema Dubrovniku i Metkoviću za lokalno stanovništvo da bi izbjegli više satna čekanja na granici, ali i podsjećaju na potrebu hitne izgradnje nove ceste koja povezuje Neum sa ostatkom BiH. Građani Neuma su jako veliko teškim problemima u ljetnoj sezoni, jer imamo čekanje po 4 sata na granicama klek. Neum 1 i Neum 2 zato doli. Kao što vam je poznato, Neum je isto odblokiran prema Bosni i Hercegovini, imamo koziji put koji ide preko Svitave u širini 3 metra. Mještani poručuju da se zna desiti da se bolnička kola satima probijaju kroz gužvu na granici. Zbog saobraćajne izoliranosti u Neumu poskupljuju i namirnice. Protest su podržale i opštinske vlasti. Danas se za građane Neuma sa osobnim ispravama omogući prelaz da ne čekamo na granicu, jer je promet i bez ovih šengenskih kontrola prevelik, pregust i nama je nemoguće doći na granicu. Iz opštine Neum saznajemo da je donesena odluka o otvaranju malograničnog prijelaza prema Dubrovniku, čime su djelimično ispunjeni zahtjevi mještana. Jučer smo dobili odluku koja će važiti 3 mjeseca od 12.7. Znači ovaj granični prijelaz duži Imotica će se otvoriti za putnike. U udruženju Naš Neum poručuju da je nužno otvoriti i drugi malogranični prijelaz Radež Vukov Klanac prema Metkoviću, da bi se lokalno stanovništvo moglo nesmetano kretati za vrijeme turističke sezone. Ako njihovi zahtjevi ne budu ispunjeni, ne isključuju mogućnost novih blokada. Srednjoškolci iz Stuttgarta prikupili su 15.000 eura za ekskurziju, ali umjesto toga došli su u Sarajevo i u volonterskom radu izgradili igralište u okviru vrtića Pčelica na Kovačima. Ovo je prvo ekološko igralište na području Bosne i Hercegovine bez betona i metala i ima travnatu podlogu. Nastavnik likovnog odgoja bio je zadužen da igralište oboji veselim bojama i preda ga polaznicima vrtića na korištenje. Ova grupa učenika zajedno sa profesorima grade igrališta po cijelom svijetu. I bilo bi to sve u trećem dnevniku. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti pretežno sunčano. Dnevni razvoj oblačnosti od sredine dana prema večernjim satima uslovit će lokalne pljuskove i grmljavinu. Padavine se očekuju u zapadnim, centralnim i istočnim područjima Bosne, kao i na sjeveru i istoku Hercegovine. Vjetar slab do umjeren, uglavnom sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnje temperature zraka od 12 do 23, a dnevne od 31 do 39 stepeni. U Sarajevu sunčano tokom cijelog dana, najviša dnevna temperatura zraka oko 32 stepena. U nedjelju se očekuje pretežno sunčano vrijeme. U drugom dijelu dana mogući su lokalni pljuskovi praćeni grmljevinom, a početak iduće sedmice obilježit će pretežno sunčano vrijeme. Meteorolozi prognoziraju maksimalnih 40 stepeni na jugu zemlje. Pratili ste vremensku prognozu. Ostanite uz program Federalne televizije.